svi imaju pravo da legitimno pokreću radne inicijative. Staša Košarac, koliko ja znam, nema nikakvu krivičnu prijavu, krivični proces u tom pogledu. Dakle, sa stanovišta toga da se to instrumentalizuje politički, politički subjekt ima i pravo. U svakom slučaju, Staša Košarac je ministar koga smo mi predložili i stojimo iza njega. Ukoliko se mi uvjerimo da to prevazilazi zakonom predviđene oblike ponašanja, neće trebati nikakva druga inicijativa, dovoljni smo mi. Ali to sigurno nećemo prihvatiti da to opozicija predlaži. Opozicija to predlaže iz kalkulantskih razloga. Apsolutno. Dakle, koliko ja znam, Staša Košarac nema nikakvog ni krivičnog prijava, ni krivični progon, ni krivični postupak, ništa svega toga. Šta su ovi vidjeli, ne znam, to je njihov problem isto. Ali, principijelno, mi ne možemo da prihvatimo prijedloge opozicije da on smijenjuje naše ministre, tako da se to neće desiti.